Pozdrav svima, u ovom videu radimo uglove četvorougla. Spoljašnji uglovi četvorougla su 5x, 2x, 4x, x. Odredi sve uglove ovog četvorougla. Dakle, dato nam je da je jedan od uglova, recimo alfa 1, s obzirom da su u pitanju spoljašnji uglovi, obeležavamo sa alfa 1, dakle 5x. Imamo da je beta 1 jednako 2x, gama 1 4x i delta 1 će biti samo x. Treba da odredimo sve uglove, dakle i spoljašnje i unutrašnje uglove, s obzirom da je ovde naznačeno sve uglove, dakle misli se i na unutrašnje i na spoljašnje. Dakle, da bismo ovo mogli da izračunamo, prvo treba da odredimo koliko je x, a za to treba da znamo zbir svih spoljašnjih uglova. Kod mnogo uglova, zbir svih spoljašnjih uglova je uvek 360 stepeni, pa je tako i kod četvorougla. Dakle, imamo da je zbir svih tih spoljašnjih uglova 360 stepeni. Pa ćemo imati da je 5x plus 2x plus 4x plus x jednako 360 stepeni. Pošto su sve iste nepoznate, mi ovo možemo da sabiramo. Dakle, ovdje imamo 5, ovdje imamo 2, to je ukupno 7 i 4 je 11. I ovdje kad imate ništa ispred ovog x, to je u stvari 1, i to će ukupno biti 12x. Dakle, imamo da je 12x jednako 360 stepeni. I sad dobijam prostu jednačinu, odakle mogu lako da nađem da je x jednako 360 podeljeno sa 12, odnosno x nam je 36 podeljeno sa 12 je 3 i imamo 0, dakle x je 30 stepeni. Sad kad sam našla x, mogu lako da odredim sve unutrašnje uglove. Dakle, alfa 1 je 5x, pa će biti 5 put 30, što je 150 stepeni. Beta 1 će biti 2 puta x, odnosno 2 puta 30, što je 60 stepeni. Gama 1 nam je 4x, odnosno 4 puta 30 stepeni, što je 120 stepeni. I delta 1 je samo x, odnosno samo 30 stepeni. Odredili smo sve spoljašnje, sad tražimo unutrašnje. Za unutrašnje i spoljašnje uglove važi da je zbir odgovarajućih jednak 180 stepeni. Pa imamo da je alfa plus alfa 1, recimo 180 stepeni. Iz ove jednačine ja mogu da zaključim da je alfa u stvari 180 stepeni minus alfa 1. Dakle, isto to će važiti i za betu i betu 1, gamu, gama 1, delta, delta 1, jer su to odgovarajući uglovi. I sad odavde alfa će biti 180, alfa 1 je 150, pa dobijem da je alfa jednako 30 stepeni. Dobro, dobili smo alfu, sad tražimo betu. Isto važi da je beta plus beta 1 180 stepeni. Pa će beta biti 180 minus beta 1, odnosno minus 60 stepeni, odnosno beta će biti 120. Našli smo betu, sad tražimo gamu. Gama će biti 180 stepeni minus gama 1, pa će gama biti jednaka 180 minus 120, odnosno gama će biti 60 stepeni i ostaje nam da je delta jednako 180 minus delta 1, odnosno delta će biti 180 minus 30 stepeni, odnosno delta će biti 150 stepeni. I ovim smo našli sve uglove ovog četvorougla i rešili smo zadatak. To je to, pozdrav!